Veliki humanitarni koncert iz bloka organizovan je sinoć u sportskoj dvorani na Trgu Republike Srbije u okviru slavskih svečanosti grada Istočno Sarajevo. Učesnici koncerta bili su brojni umjetnici etnostvaralaštva kao i kulturno-umjetnička društva sa područja Istočnog Sarajeva, ali i šire. Mnogo nam je drago što učestvujemo na ovakvoj jednoj manifestaciji. Naš kut se uvijek rado odazove ovakvim pozivima. Danas je mnogo važno biti human, što se trudimo da ističemo, pogotovo u današnje vrijeme. Večeras ćemo se predstaviti igrama iz Šumadije. Put bratstva se zaista svaki put odazove na bilo koju vrstu manifestacije, posebno ako su humanitarnog karaktera. Večeras se predstavljamo sa 4 grupe, sve ukupno negdje će biti članova, odnosno izvođača 150, a onu 5. grupu koju imamo bit će u publici, tako da nije bilo vremena za njih, iako su željeli da i oni učestvuju. Ja zaista ovim putem se zahvaljujem organizaciji Srbi za Srbe na ovako divnom radu i predanom radu u našem gradu Istočnom Sarajevu. Zahvaljujem se vama kao medijskim kućama, kao i dječici Kuda Bratstvo i svim ostalim kudovima koji su dali učešće u svemu ovome. Čast mi je zadovoljstvo što sam dio ove organizacije i prošle sam godine bio također na slavi grada Istočno Sarajevo. Ovaj koncert sam držao sa Brankom Zečević, sa kojim i večeras nastupam. Naravno, posebno ću se predstaviti guslama. Ovo nije prvi put da pjevam u Sarajevo i poznato je da je sarajevska publika uvijek podržavala gusle i najveći festivali i najbrojnije guslarske večeri su održavali u ovome gradu, tako da mi je čast, opet ponavljam, i zadovoljstvo da budem dio svega ovoga, a pogotovo zbog toga što je ovo poseban povod i humanitarni koncert i uvijek se vraćamo našem Kosovu i njemu sve posvećujemo i naše, kažu, sve epske pjesme su o Kosovu, one prije Kosovo slute, one poslije Kosovo pamte kao usudno mjesto. Koncert je organizovala humanitarna organizacija Srbi za Srbe, a prihod od prodaje ulaznica bit će preusmjeren srpskim porodicama sa 4 i više djece na Kosovu i Metohiji. Nastupaju Maksim Vojvodić, Branka Zečević, pjevačko društvo Sloga i kulturno-umjetnička društva sa teritorije grada Istočno Sarajevo, to su Bratstvo, Jahorina, Slavija, Mladost i Skut Boško Vojadin. Cilj akcije jeste da prikupljamo sredstva za porodice na Kosovu i Metohiji. Evo, imamo već odlučan odziv, nadamo se da će biti preko 1200 ljudi. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe postoji od 2005. godine i do tada smo uspjeli da pomognemo više od 3200 porodica širom Balkana. Organizacija inače pomaže porodice sa 3 i više dece, osim u krajevima gdje je ugrožen opstanak našeg naroda, tu izlazimo u susret i porodicama sa manjim brojem dece. Do sada je prikupljeno više od 12 miliona evra donacija. Jedan od načina na koji mi prikupljamo donacije jesu upravo humanitarni događaji. Evo, večeras prisustvujemo jednom većem humanitarnom događaju naše organizacije. Moram da napomenem da je iz godine u godinu sve više humanitarnih događaja i to nam je izuzetno drago jer se na taj način Srbi širom sveta povezuju, druže i, da kažem, tu se i rađaju neke nove ideje. Samo u prethodnoj godini imali smo čak 800 događaja širom sveta uz pomoć kojih je prikupljeno više od pola miliona evra donacije. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizator je i brojnih događaja na području Istočnog Sarajeva. Najpopularnije je svakako takmičenje u šutiranju za 3 poena trojka iz bloka, a popularni su i kviz iz bloka, bioskop iz bloka, kao i ostali događaji čiji cilj je prikupljanje novca i pomoć onima kojima je to najpotrebnije.